Sljedeći zadatak koji radimo jeste kada zadati su brojevi a je jednako minus 1 na kvadrat i b je jednako minus 1 pa na kvadrat, zatim c je jednako 1 na kvadrat. Šta je od navedenog tačno? Mi ćemo prvo malo srediti ove izraze i izračunati znači, bez stepena. Znači, minus 1 na kvadrat, znači ovdje se minus nije stepenovao, tako da će on ostati, znači 1 na kvadrat je 1. Dok kod b jeste se stepenovao, zbog parnog stepena rezultat je pozitivan, znači bit će 1. I pod c 1 na kvadrat je svakako 1. Znači, a nam je minus 1, b i c su nam 1. Nama je ponuđeno da je a jednako b, to je netačno, jer je a minus 1, b je 1. Zatim da je c veće od b, ni to nije tačno, jer je i b i c 1. B jednako c, ovo jeste tačno. I b manje od c također nije tačno. Znači samo ovo pod c je tačan odgovor. Hvala na pažnji i prijatno.